الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون اے لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ کا ایسا تقوی اختیار کرو جیسا اس کے تقوی کا حق ہے Onda se bojte Allaha, Allaha dželešanhu. इस आयत में एक हकीकी मोमिन की हालत बयान की गई है U ovom ajetu Allah dželešanhu je spomenuo stanje istinskih vjernika, तमाम शराइत को पूरा करने वाला होना चाहिए da istinski vjernik treba da bude onaj koji ispunjava sve uvjete bogobojaznosti, takve i šta su uvjeti takve bogobojaznosti. Mi nalazimo objašnjenje bogobojaznosti, odnosno takve u časnom Kur'anu. Kratki sadržaj, kratki siže toga je da sve ono što pripada Allahu, sve dužnosti prema drugim ljudima treba da vodimo računa i da budemo spremni da činimo sva dobra djela. I da treba da se držimo Allahovih naredbi, da činimo sve što najbolje možemo da držimo Allahovih naredbi do kraja svog života. I kakve god su naredbe Allah i njegov poslanik dali, šta god je Allah i njegov poslanik što su rekli i predskazanja koja je časni poslanik dao, treba da vjerujemo u to i treba da imamo čvrstu vjeru u to i da nastojimo da se toga držimo. Samo ime da je neko musliman, da veže svoje ime za sebe i da se proglasi muslimanom, nikoga ne uključuje to među muslimane, samo njegova tvrdnja, zapravo stalni postupci i stalno vladanje u skladu sa Allahovim naredbama i postupanje po plemenitom uzoru časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. To je ono što osobu čini da ispunjava zahtjeve bogobojaznosti, odnosno takve. I istinski musliman je ona osoba koja postupa prema svim ovim stvarima, sa svim ovim stvarima. Allah dželešanhu kaže da prethodne religije su izašle iz kruga pokornosti Allah dželešanhu jer nisu poveli računa o ovim stvarima. Ako vi isto tako ne budete vodili brigu o bogobojaznosti i ne posvetite pažnju Allahovim naredbama i ne zamislite se nad držanjem ovih odgovornosti, ispunjavate odgovornosti ili ne, onda ćete biti među onim ljudima koji su navukli na sebe srdžu Allah dželešanhu i vaša smrt će biti smrt kakva je smrt onih ljudi koji ne čine dobra djela. Biti musliman zahtijeva potpunu pokornost. Zbog toga svaki musliman uvijek treba da ovu stvar ima stalno pred sobom.
Istinski vjernik treba imati strah od Allaha i to uvijek treba biti u njegovom srcu. I treba da uvijek tragate za onim stvarima koje osobu čine pokornim Allahu dželešanu i istinskim muslimanom, istinskim vjernikom. Za ovu svrhu, čak i ako treba da podnesete ovo svjetski gubitak, međutim, istinski musliman ne smije voditi svu pažnju svoju okrenuti ka tome, sredstveno tome. I prijatelji, poznanici, rodbina, prijatelji u društvu, vjerske vođe, svjetske vođe, koliko to možda bude, istinski musliman uvijek treba da nastoji da razumije Allahove naredbe i niko, bilo ko da su ovdje što nabrajao ljudi, ne smije biti u stanju da ga odvrate od tog puta. Treba da znate da ćete svi doći pred Allaha i da ćete dati svoj obračun, polagati račun. Nijedan vjerski vođa ili svjetski vođa ili hođa, niko neće biti u stanju da vas spasi. I nijedan svjetski ili vjerski vođa neće nositi teret drugog čovjeka i drugih ljudi. Da razumijete Allahove naredbe i da gledate na njegove znakove, da se zamislite nad tim, to se od vas traži. I putevi i načini koji Allah i njegov poslanik spomenuli, koji su putevi bogobojaznosti i ispravnosti, treba da nastojite da to slijedite i da ne pretjerujete ni u čemu. Da razumijete kako treba islamsko učenje, to je istinsko stanje vjernika. Inače, samo tvrdnja je lišena bogobojaznosti, prazna tvrdnja. I to je daleko od Allahove naredbe njegovog poslanika. Allah je na drugom mjestu spomenuo da oni ljudi koji su lišeni bogobojaznosti, njihov ibadet uopšte nije primljen niti namaz, niti njihove žrtve. Molitve i ibadet drugih ljudi koji su prividno samo čine ibadet, to postaje uzrok njihovog uništenja od Allaha dželešanu. Oni koji slijede Allahove naredbe, međutim, i radi njega oni čine sve čine radi njega, onda Allah dželešanu postaje neprijatelj njihovih neprijatelja i postaje prijatelj ovakvih ljudi. Oni radi Allaha, što god rade, Allah to onda blagoslovlja, jer on sve to radi Allaha. I Allah im daje uspjeh. Tako vrlo su sretni oni muslimani koji su uvijek naklonjeni da kad ih smrt zatekne, da ih zatekne smrt u takvom stanju kad su pokorni Allahu dželešanu. I oni čine najviše što mogu da budu istinski vjernici. Mi, Ahmedi muslimani, za nas je ovo savjet i uvijek treba da činimo najveći napred da ovo slijedimo. Kad Allah pokazuje svoju milost, on nam je pokazao imama ovog doba i najvećeg zaljubljenika, časnog poslanika, Allah nas je osposobio da vjerujemo u njega, imama ovog doba. I onda nam je Allah dao sposobnost da postupamo u skladu sa ovom naredbom, da u kasnije doba radi oživljavanja Islama i za reformu muslimana, onaj koji će biti poslan, da ljudi treba da vjerujemo u njega, mi smo povjerovali u njega. Zato mi moramo promijeniti svoje stanje u skladu sa Allahovim zadovoljstvom. I da ga oblikujemo na taj način i da budemo ustani čvrsti na tome i da na tome ostanemo. To je jedna od velikih naših dužnosti i odgovornosti i uvijek treba da se borimo za to. Mi moramo ispuniti ovu dužnost. Ovo treba svi Ahmedi da imaju na umu. Međutim, kao što ste možda mislili iz mojih riječi ili rečenica, treba da vam bude jasno da općenito muslimanima ja želim da skrenim pažnju i svih ovih ljudi kada se pozivam na političke vođe i na hođe, ovo iz političkih ciljeva kroz MTA ima grupa ljudi koji gledaju naše programe, koji nisu Ahmedi, oni ponekad to spominju.
ovim ljudima poruka, stiže do ovih ljudi poruka Ahmedijata. Dakle, ja želim da vam prenesem ovim ljudima koji gledaju ovaj program. Nedavno ja sam dobio pismo iz Pakistana, Huzur kaže, i ponekad stižu ovakva pisma. Neki ljudi koji nisu Ahmedi muslimani, oni sjede zajedno i gledaju naš program MT preko satelita i oni kažu Ahmedijatu i kaže mi smo vrlo sigurni da sve ove stvari koje vi kažete, slušajući ih i gledajući na situaciju kakva je ovo vrijeme, mi vjerujemo da Hazreti Mirza Ghulam Ahmed iz Kadija istinit i da je Ahmedija džemat na ispravnom putu. Naše najbolje želje su s vama. Međutim, oni kažu mi nemamo hrabrosti da se suočimo sa hodžama i društvom. Možda nas smatrate kukavicama, međutim, naša je želja da uprkos našeg, što nam se vi dopadate, mi nemamo hrabrost da se pridružimo vašoj zajednici. Sjećate mi još jedna osoba koja nije Ahmedi rekao je, ako je ova zajednica na pravom putu, mi treba da se bojimo Allahove kazne, od koje Allah, na koju nas je upozorio. Zato ovi ljudi treba da zapamte, Huzur kaže da Allah dželešanuhu uvijek daje naredbu da slijedimo put bogobojaznosti. Džemat Ahmedija je ispravan, na ispravnom putu i sigurno je na istini. Gdje god je praktični primjer, u zadnjih 124 godine sigurno imamo dokaza da je Allahova pomoć uvijek s nama, uprkos organizovanog suprotstavljanja i buna u koji su čak vlade organizovale, uprkos svega ovoga, uprkos njihovih fetvi uleme koji su se udaljili od ispravnog puta i u nekim zemljama, pogotovo u Pakistanu. Zato što oni, zbog toga što ova ulema govori o ljudi tlači Ahmedi muslimani i uprkos činjenice da su Ahmedi muslimani proganjani, njihove metak je opljačkan, njihove kuće su zapaljene i uprkos što ih izbacuju s posla i uprkos odbijanja njihov pristupa u školu i što ih torturišu i muče, ovi ljudi, ne samo Ahmedi muslimani, ne samo da su ustrajni svoj vjer, nego su zapravo uvijek spremni da daju svoje žrtve, da se žrtvuju. Dakle, ovo bi trebalo biti čvrst dokaz da su Ahmedi na ispravnom putu u svojoj vjeri. I džemat Ahmedija nadalje stalno napreduje uprkos svih ovih prepreka i suprotstavljanja. Sa svjetske tačke gledišta, zajednica koja je vrlo slaba, međutim, ovaj napredak zajednice je zbog činjenice da Allah, koji je najbolji pomagač i najbolji upućivač, on je s nama. I ovo je Allah dželešanuhu spomenuo da je to uvjet, dokaz vjernika i Allahova pomoć je uvijek sa ovim ljudima. Sada ako pogledate sa pravednim očima, ako iskreno se zamislite, vidite da sve ove organizacije koje su napravljene u ime Islama i oni koji se upuštaju u džihad i aktivnosti, rezultat toga ništa nije osim samo kaljanje Islama. Allah dželešanuhu kaže, oni ljudi koji se bore i idu na polje džihada radi mene, Allah kaže, ja im uvijek dajem uspjeh i oni uvijek postižu uspjeh. Muslimani ubijaju muslimane, međutim danas. Ako imaju oružje, onda je to oružje primljeno od velikih moći, a muslimani nemaju svoje fabrike oružja ili mjesto gdje bi mogli oni proizvesti ovo oružje. Sada šta se događa na primjer u Siriji? Ima grupa koja je protiv vlade, zapravo imaju razne grupe koji su se udružile
Oni zahtijevaju od zapadnog svijeta i kažu ako želite da zbacimo ovu vladu, onda nam dajte oružje. I sada ovo oružje, kako god to oružje će biti korišteno sa oba dvije strane, i od strane vlade i od strane ovih grupa, to oružje se koristi samo protiv muslimana. Ispravnost, bogobojaznost, vođe koji su, niti je ima kod vođa, niti kod ovih koji se bune protiv vlada i protiv vođa. Dakle, niti kod jedne grupe se nema bogobojaznosti, niti kod druge. Na jednoj strani ni na drugoj. Na oba dvije strane su ljudi koji su lišeni bogobojaznosti i ovo su ljudi koji se udaljuju od religije i oni odbijaju Allahove naredbe. Amir Temur je bio jedan muslimanski upravljač, vladar, koji je potekao iz vrlo običajnih okolnosti, onda je utemeljio svoju vlast na vrlo velikoj oblasti. On kaže, kad god ja vidim i kad god idem na ratnu ekspediciju ili ako napadnem bilo koju drugu zemlju, ja uvijek vidim da muslimanski vladari koji su došli, da li oni paze na prava svojih počinjenih ili ne. Ili slijedili vjeru ili ne. Ako oni ne daju prava ljudima njihova koja im pripadaju, niti poučavaju vjeri, nego čine širok su raširene razna zvjerstva, onda ja skinem ovakve vlade i počinim ih. I onda utemeljim takav sistem tamo, nakon što skinem s vlasti koji je islamski sistem. Tako da pristupi koje ja imam, ovo što ja sve postižem, on je rekao, je zbog Allaha Đelešanu, uz pomoć Allahu. Rezne politike koje je on opisao, koje primjenjuje, bazirane su sve na pravdi. To je tako bilo, zato je on uspio da postigne ovolike stvari. Možda u skladu s nekim izvorima on je možda počinio neko tlačenje, međutim, Allah Đelešanu mu je pomogao. On spominje jedan princip i kaže, s ciljem da upravljam, vladam ljudima mora postojati mudrost i pravda i da se vodi briga o siromašnim ljudima i da se vodi briga o radnicima vladinim i oni ljudi koji su bili počinjeni, treba da ispunjavamo pravo ovim ljudima, a ne da provodimo nepravdu. Ako imamo 10 recimo nekih uvjeta i tačaka, onda je 9 od tih moj uspjeh je zahvaljujući od ovih zahvaljujući ovim principa što sam i provodio, a samo jedan zahvaljujući mojoj sili. Sada Huzur kaže, vidite, u svim islamskim zemljama samo vidimo sebične motive ljudi koji su na vlasti. I niko ne vodi brigu o počinjenim ljudima, običnim ljudima, samo se brinu o svom pristolu, svom položaju. I ulema je napustila svoj posao i umjesto da reformišu i obrazuju muslimane, oni se okreću moći da steknu neku moć. Ako ima drugih ljudi, oni koji patroniziraju terorističke grupe ili vode terorističke grupe, onda u školama, u medresama, oni djecu obučavaju vojnim vještinama i korištenju oružja i oružje koji se koriste na tlačiteljskim aktivnostima i terorizmu, oni su tamo obučavani tome. Protiv koga će biti korištene ove taktike oružje? Protiv muslimana. I muslimani postali su žedni krvi drugih muslimana. Islam, koji je religija ljubavi i naklonosti, značenje riječi islam samo znači mir i zaštita.
i oslobađanje iz teškoća. To je religija Islam. Danas ova religija, ovoj religiji su ljudi donijeli toliko, su je okaljali, da u svijetu gdje god postoji počinjeno neko zvjerstvo i grubosti, prvo se spominju muslimani i muslimanske organizacije. I muslimanske organizacije prihvataju to, čak i ako ne prihvataju, čak i onda ljudi sumnjaju na njih. Nedavno u Americi bio je maraton, održavan je maraton i trkači su trkali, međutim eksplodirala je. Eksplozija se dogodila i počinje nepravda. I odmah ovi ljudi koji se suprotstavljaju islamu, koji su uvijek spremni da kaljaju islam, oni su počeli govoriti da su možda muslimani ovo počinili. I oni ne spominju nikakvu organizaciju, međutim govori o muslimanima općenito. Hvala Bogu ovog puta od ovih muslimanskih organizacija oni su negirali, rekli da nemaju upletene ruke u tome. Da su samo to rekli, to bi bilo dovoljno. Međutim, ovi ljudi su lišeni slijeđenja bogobojaznosti i Allahovih naredbi. Oni su onda tome dodali, mi nismo to uradili, međutim, kogod je to uradio je vrlo dobar posao i mi podupiremo ove ljude. Dakle, ovi ljudi bez ikakvih oružja napadaju ljude. Kakve su korist postigli? Šta su postigli? Ljudi koji ih podupiru, kakvu će korist postići iz toga? S jedne strane, oni tvrde da niko ne postoji ko voli časnog poslanika s.a.v. više od nas, a s druge strane plemeniti uzor časnog poslanika, oni su potpuno suprotni, se ponašaju tome i čini ove sve stvari. Oni koji vole časnog poslanika, oni vode uveliko računa o najmanjim stvarima. Časni poslanik s.a.v. čak na bojnom polju, oni zabranili da se ubiju nevini ljudi, žene, djeca, stari ljudi, vjerske vođe. On je zabranio da se ikakva šteta nosi ovakvim ljudima, ikakva povreda. U časnom Koranu je pogotovo spomenuto da Islam štiti sve religije, a i časni poslanik je dao zaštitu svim religijama. Ne da su toliko i to ljudi da trebalo biti ubijeno i da su bili ubijeni. Neki ljudi koji su preživjeli, oni su morali nekada da odsjeku ruku ili nogu ovakvim ljudima. Jedan novinar u Americi napisao i rekao i do te mjere da kaže jedino rješenje za ovo je da svi muslimani budu ubijeni. Ovakvo razmišljanje i ovako smijano opisanje i govor je zbog toga što muslimani raspiruju ovaj rat i ovo razumijevanje. Normalno ima događaja gdje ljudi slušaju, većina ljudi ne sluša ove stvari, međutim ima neki koji slušaju muslimanske zemlje, međutim 70% ljudi u muslimanskim zemljama pati od uznemirenja, na primjer Pakistan, Sirija, Indonezija, Somalija, Sudan, Egipat, Alžir, svuda, na sve strane, možete vidjeti da muslimani ubijaju sami muslimane. I visina, najveća tačka nepravde je počinjena i on to sve čini u ime islamu, u ime religije. Ako već čini nepravde, onda bar ne treba da miješaju ime religije u to. I nemojte nazivati to ubijanje džihadom, vaše ubijanje bez razlike. U nekim zemljama nema otvorenih zvjerstava, međutim nije data ljudima njihova prava, nisu dala i čini se nepravda i bogati ljudi postaju sve bogatiji, a siromašni postaju sve siromašniji. U Saudi Arabiji, na primjer, koja je vrlo uticajna i bogata naftom zemlja, međutim tamo ima ljudi koji su jako siromašni, hudovice koji su jako siromašne, i nemaju dovoljno da jedu danas i na njih je stavljeno ograničenje da ne mogu napuštati kuću, na primjer. Međutim, vlada treba da vodi brigu i da pazi na njih. Međutim, oni ne vode brigu o njima.
ako i dadnu im neku pomoć, to je toliko malo da zapravo ne mogu da budu siti, da se najdu da budu siti. Međutim, kraljevi i ostali, ponekad njihove sobe su ukrašene čistim zlatom i bogatstvo naftom, oni u potpunosti on to koriste, međutim njihovi počin, njihov narod je gladan. Ponekad na televiziji bude neki dokumentarni program u kojem su spomenute ove činjenice. Budu spomenute ove činjenice. Kako su ovi ljudi se tretiraju i u kakvom stanju živi. Ista situacija i drugim muslimanskim zemljama. Uznemirenost, nemir, nepravda, tlačenje i neispunjavanje dužnosti prema vladi isto tako od strane ljudi, a vlada ne ispunjava dužnosti prema svom narodu, prema počinjenima svojima kojima vlada. Slično tome, ako su ljudi takvi, oni također ne ispunjavaju svoje dužnosti uopšte. I kad ljudi nađu priliku, onda sa svoje strane oni čine dijela tlačenja. Sve ovo su znakovi da su ljudi udaljeni od bogobojaznosti od takve. I tako ljudi stavljaju sebe daleko od pokornosti Allahu i oni kažu učenje Islama je kompletno i sve obuhvatno. Nema sumnje da jeste, Huzur kaže. Naravno da jeste. Međutim, oni kažu zbog toga mi ne trebamo nikakvog muđadida ili mesaju ili mahdija, mi ne trebamo nikakvog poslanika. Ove stvari su potpuno pogrešne. I uprkos činjenice da je predskazanje, Allah dao predskazanje, časni poslanik je dao predskazanje da takva osoba će biti poslana od Allaha da reformiše ovakvu situaciju. Ne samo ova stvar, nego također stanje kakvo je u svijetu proglašava, samo govori da su muslimani zaboravili svoju religiju, da ulema su se preokrenuli u političku arenu i da je Kur'an samo lijepo ukrašenih korica i ukrašena knjiga kao komad ukrasa u kućama se čuva. A ulema, oni pravi komentar Kur'ana u skladu sa svojim željama i oni time većinu muslimana upućuju na krivi put. Ovo je potpuno pogrešno reći da nema potrebe za reformatorom i za imamom. Naravno da postoji potreba da neko dođe od Al-Đelšanu i ovo predkazanje koji je dao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem da će postojati potreba i ulema to ne može negirati. Ako oni to negiraju, onda oni govori laž na istinu. Ljudi općenito treba da se zamisle nad ovom stvar. Postoji potreba i sigurno je potreba tu da neko treba biti poslan od Allaha Đelešanuhu i da on treba reformisati stanje muslimana, popraviti i da pogrešno razumijevanje Islama koje je utemeljeno u nemuslimanskom svijetu, da on treba da to ukloni i uklanjem toga da bit će utemeljeno u prelijepo čisto učenje Islama. I svi treba da budu dovedeni pod zastavu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I općenito ljudi oni su zbunili obične ljude ova ulema oko riječi nebi samo da bi dobili i da prigovaraju. Allah Đelešanuhu je spomenuo o Mesih i Mahdiju da će on biti nebi. Ko onda drugi ima pravo da kaže da oni imaju svoje interpretacije ulema i drugi ljudi i da protiv ljudi koji vjeruju u takvo koji je došao od Boga da čini nepravde protiv njih i zvjerstva. Što sam rekao, stanje u svijetu je svjedok da je časni Kur'an jeste tu nedirnut i nepromijenjen i postoji. Međutim, opće stanje muslimana i vjerskih ljudi
i dušebrižnika pokazuje da oni lišeni su bogobojaznosti i oni su napustili naredbe Allaha. Većina muslimana je udaljila se od toga i ne drži se toga. Dakle, treba da se zamislite nad ovom tačkom, da mora postojati neko rješenje koje će završiti se u reformi nečega, da mora biti neko koji će reformisati stanje, popraviti stanje, da mora biti neko ko će razumjeti duh islamskog učenja i onda to uvesti, predstaviti muslimanima. Mi Ahmedi muslimani, Allahovom milošću, mi smo vrlo sretni da mi kažemo da ta osoba, da je Allah dželešanu u skladu sa svojim obećanjem i skladu sa predskazanjem časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da je Allah poslao takvu osobu u 14. stoljeću. Pod uputom Allaha dželešanuhu, riznica časnog Kur'ana, on ih je objasnio svojim knjigama u detalje i napravio razliku i nas može da pravim razliku između istine i laži. On je utemeljio u cijelom svijetu supremnost islama na drugim religijama i on je iznio otvorene pozive drugima izazove. I Allahova pomoć je stalno uz njega. On je rekao ovim ljudima i poslije dugog vremena on je umro i vratio se svom gospodaru. I Allahova pomoć i potpora, čitava serija je Allahove pomoći i potpore s njim koji je on ostavio za sebe. Allahovom milošću njegova zajednica se širi i od nebeske i zemaljske potpore Allaha dželešanu koje je dao u vrijeme obećanog Musa alejhi selama, koji su se pojavili u formi raznih nevolja. Ove stvari se još uvijek nastavljaju za ljude u Pakistanu i muslimane uopćenito. Ovaj zemljotresi, zar to nisu znakovi? I ovo poniženje muslimana u cijelom svijetu, zar to nije dovoljno da otvori oči muslimana? Nedavno ovaj zemljotres nije bio samo u jednoj zemlji se desio, nego su bili gubici u Pakistanu, Iranu, Palestini i u zemljama Srednjeg istoka, zapravo proširio se do Indonezije. Ova Allahova odredba, ovo je sigurno Allahova odredba i musliman trebate zamisli i da traže oprost od Allaha, takozvana ulema, umjesto da se boje. Ljudi treba da im pokažu ogledalo zašto nam govorite ove stvari koje su protiv učenja islama. Ako oni spomenu nešto, oni spomenu jednu stvar, da je časni poslanik bio, šta je poslanik bio i kakav bio njegov život, a šta ulema ih poučava. Ono što ulema poučava ljude, to nije islam koji je donio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Historija učenja koje je donio časni poslanik, on je donio islam vjeru koja je vjera ljubavi, naklonosti, a ne da ljudi kroz to postižu svoje lične neke ciljeve i da svoje lične islam probleme rješavaju. Ovo potreba je svakog muslimana da posvoje put bogobojaznosti i da uklone svoje brike. Niko ne može reći koliko će dugo živjeti. Treba uvijek da činimo takva djela, da ispunjavamo dužnosti prema Allahu i prema drugim ljudima. Neki istički pisama ćemo se alejhi selam, ja ću vam to predstaviti, iz koji oni objašnjavaju kakva je potreba da vjerujemo u njega. Ako to nije slučaj, onda ovo je Allahova odredba da napredovat će oni ljudi koji iskreno budu postupali prema ovim stvarima i oni koji budu vjerovali u obećanom alejhi selam. On kaže, ja želim da muslimani u svojim srcima, oni koji umjesto Allahu daju prednost svojim kipovima u svojim srcima i sav njihov život je samo radi ovog svijeta. Te njihovi kipovi u srcima treba da budu razbijene. O Allahu, ti očisti srca ljudi i dokaži da je Islam istinska vjera. Islam je
असलुहा साबितुन व फरुहा फिस U समाए ovom ajetu Allah dželešanu je spomenuo कुल्ला हीन बेइज़्नि रब्बिहा यानी क्या तूने i kaže, नहीं zar देखा niste कि vidjeli क्यों कर बयान की अल्लाह ने मिसाल यानी da je Allah मिसाल हमने कामिल dželešanu की dao कि वो primjer za पाक istinske religije, पाकीज़ा da je दरख्त ona kao da je पाकीज़ा ona kao दरख्त istinska riječ वो i बाग čvrsta riječ je पाकीज़ा kao दरख्त drvo पाकीज़ा की मानंद है koje je जिसकी जड़ čvrsto साबित ukorijenjeno हो u और zemlji जिसकी शाखें आसमान में i हों njene grane और se वो हर वक्त protežu अपना u फल nebo. अपने परवरदिगार के I हुक्म से svaki देता put है uz Allahovu pomoć to drvo donosi plodove. से ये मुराद है कि असूल ईमानिया उसके I साबित dalje और kaže, मुहक्कक हों temelji Islama और su यकीन dobro कामिल के दर्जे तक osnovani, पहुंचे हुए utemeljeni, हों और postavljeni वो हर वक्त i अपना फल poslije देता रहे savršenog uvjerenja, किसी वक्त खुश kad ljudima दरख्त की savršeno तरह ना uvjerenje, हो to drvo मगर Islama stalno बताओ donosi plodove. कि Ako क्या to, अब ये हालत है recite mi, imate li vi, jeste li vi u बहुत से takvom लोग stanju कह तो danas u देते ovo हैं vrijeme? कि जरूरत ही Mnogi क्या ljudi है kažu kakva je potreba za religijom. उस बीमार की कैसी नादानी है Kako je जो to ये कहे कि glupavo तबीब od की हाजत takve क्या है osobe, kao kad वो अगर bolesna osoba kaže तबीब kakva je से potreba मुस्तगनी है za lijekom i za और doktorom. उसकी जरूरत नहीं Ako ta समझता osoba ne treba तो उसका नतीजा doktora i ये ne shvata to, नतीजा onda उसकी हलाकत के rezultat सिवा će क्या biti होगा ništa nego uništenje osim इस वक्त uništenje te osobe. मुसलमान U ovo vrijeme असलमना में तो muslimani बेशक दाखिल हैं मगर आमन्ना की ज़ैल में नहीं और ये उस वक्त nisu होता है u जब एक kategoriji नूर da साथ kažu mi vjerujemo. गरज ये वो बातें Onda हैं oni ne mogu जिनके लिए postići मैं svjetlo. भेजा गया हूँ Ovo su stvari इसलिए za मेरे koje sam मामले ja में poslao, obično mi se kaže. तकलीफ के लिए जल्दी ना करो On ne treba da बल्कि खुदा žuri ताला से da me डरो odbiju. और Treba तौबा da करो se boje Allaha क्योंकि तौबा करने वाले i की da se अकल pokaju तेज होती Allahi. है Jer आपने mudrost ljudi koji se ताउन की pokaju je निशानी पे ubrzana. Zatim मिसाल u čemu दी se है spominje कि वो kugu kao znak ताउन का njegove निशान बहुत istinitosti. खतरनाक निशान है Znak और खुदा kuge je ताला ने vrlo इसके मुताबिक strašan मुझ पर जो znak. कलाम नाजिल किया है I वो ये riječi है koje Allah meni कि इन objavio, u čemu अल्लाह se ला kaže, युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअनफुसिहिम u ये खुदा prevodu ताला का कलाम kaže, है ovo je Allahova tvrdnja, और Allahova इस izjava, पर लानत है da जो खुदा ताला पर इफ्तरा prokleti करे su oni ljudi खुदा koji ताला iznose फरमाता laž है protiv कि मेरे Allaha इरादे dželešanu, की i Allah इस वक्त kaže, तब्दीली होगी moja जब दिलों की तब्दीली odluka, होगी znači बस खुदा stanje ताला से jednog डरो naroda će biti और उसके कहर promijenjeno से kad खौफ oni खाओ promijene ono što je u कोई njihovim किसी का srcima. जिम्मेदार नहीं हो Bojite se सकता zato Allaha. मामूली मुकदमा Niko ne किसी može पर हो pomoći jedan तो उसको लोग drugoga. वफा नहीं कर सकते फिर आखिरत में क्या Ako भरोसा Allahova रखते हैं odredba dođe, niko जिसने ne जिसको može pomoći फरमाया है nekome drugom. यौम Kako se ovi यफिरुल ljudi ne boje Allaha? मरो मिन अखीह यानी उस दिन U prevodu क़यामत kaže वाले na दिन sudnjem danu भाई भाई से osoba दूर će हटेगा bježati od svoga brata फरमाया i देखो kaže, जिस तरह जो शख्स baš अल्लाह kao उसके रसूल और किताब को मानने का दावा करके ona osoba koja उसके tvrdi da अहकाम vjeruje u की Allaha i njegovu तफसीलात knjigu मसलन नमाज i रोजा हज drži se ज़कात njegovih naredbi तकवा kao का हक को namaz, बजा न hađ, लाए ako और उन ne obavlja अहकाम ove को जो stvari. तज़किया नफ्स तर्क शर और हुसूल I खैर ovi के koji su u मुतल्लिक़ vladi da नाफ़िज़ हैं samo छोड़ दे svoju, वो मुसलमान da कहलाने samo का za मुस्तहिक़ svoje नहीं dobro, है और उस पर ईमान के takvi ज़ेवर ljudi से koji to napuste ne mogu आरास्ता se होने का nazivati इतलाक़ साबित muslimanima नहीं आ सकता i ne इसी dolaze तरह u से जो kategoriju शख्स वसीय ljudi मौत को koji su नहीं istinski मानता muslimani. Slično या tome मानने की oni ज़रूरत नहीं समझता koji ne vjeruju वो u भी Mesih हकीकत Mauda i ne इस्लाम smatraju to neophodnim, और गायत नबूवत to su također और गर्ज़ ljudi koji su रसालत daleko od से istine बेखबर Islama महज i है potpuno su और वो इस neuki बात का हकदार o नहीं है Allahovoj कि इसको poruci सच्चा मुसलमान खुदा और उसके रसूल का सच्चा ताबेदार i znači da और nisu फर्माबरदार pokorni कह Allahu सकें dželešanu क्योंकि i जिस तरह से अल्लाह ताला njegovom ने poslaniku हाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम koji के nas je ज़रिए pozvao da imamo imama Mahdi. कुरान शरीफ में अहकाम दिए Allah हैं dželešanu je dao nadmu उसी तरह časnom से Kur'anu. आखिरी ज़माने में Slično tome एक da आखिरी खलीफा के Allah je आने की dao पेशगोई भी predskazanje i naredbu बड़े जोर से da बयान o फरमाई stanju u है kasnijem और dobu उसके नाम मानने वाले i vrlo और jasno उससे je इनकार करने spomenuto. वालों का नाम Međutim, ovi ljudi koji su फासिक se रखा है udaljili od कुरान और Allaha, हदीस के अल्फाज में फर्क oni जो su कि फर्क नहीं बल्कि ti koji अल्फाज krše दिक्र ovaj zakon कुरान Allahu. शरीफ के Drugim अल्फाज की riječima, तफसीर है सिर्फ ये časni है Kur'an कि कुरान je शरीफ में komentar खलीफा का लफ्ज़ Allahovog बोला गया है zakona i Allah और हदीस में dželešanu इसी खलीफा i को खलीफा Allah je आखिरी को spomenuo u मसीह časnom मौत के Kur'anu नाम से riječ hadis ताबीर किया गया है i बस ova कुरान riječ je शरीफ में spomenuta जिस शख्स के Mesih मबूस Maud. करने के मुतालिक Tako da वादे Allah का लफ्ज़ dželešanu u बोला है časnom Kur'anu je और इस तरह से spomenuo उस o शख्स की dolasku बेइज्जत te को osobe एक रंग की अजमत अता की है वो मुसलमान कैसा i है जो dao कहता je है कि हमें veliku उसके i utjecaj मानने की izvanrednost जरूरत u ही क्या dolasku है te osobe. Kako फिर je आप फरमाते हैं onda i neuka osoba, ए glupava नादान osoba कौम kaže mi ne trebamo मैं तुम्हें किससे takvog मुशाबिह čovjeka. O तुम उन बदकिस्मत neznalice, बदकिस्मतों koji से primjer da मुशाबिह vam हो više dam, obično se जिनके घर kaže. के करीब एक फयाज ने एक बाग लगाया और उसने हर एक किस्म का फलदार दरख्त नस्ब किया और उसके अंदर एक शीरीं नहर I ako छोड़ दी
Ovo je kao lijepa bašta i tu je kanal za navodnjavanje i drveća sa sjenom. Oni koji mogu zaštititi, mogu zaštititi ljude od sunca. Onda on je bio bogobojazna ispravka, osoba koja poziva ljude, dođite ovom vrelu vode i ovdje možete se napiti vode i imati, ubrati plodove. Međutim, ovi ljudi su odbili njegov poziv i na kraju su umrli žedni glad. Allah dželešanu je rekao, ja ću dovesti druge ljude umjesto vas ako vi odbijete, koji će onda sjediti pod sjenama ovog drveta i jesti plodove i piti ovu vodu. Allah je spomenuo časom Kur'anu o Zulkarneinu. On je vidio ljude kako gore na suncu, prži se na suncu, nije bilo nikakvog hladna iznad njih. Oni nisu tražili nikakve pomoći od Zulkarneina. Međutim, onda je Zulkarnein naišao na drugi narod. Oni koji su tražili pomoć od njega, od Zulkarneina, za razliku od prije. Tako da je on podigao zid da ih zaštiti, da se oni zaštiti od neprijatelja i napada neprijatelja. Ja vam uistinu kažem, obično se kaže, ova buduća predstavljena časnom Kur'anu, taj Zulkarnein sam ja. Ja sam zatekao u ovom stoljeću sve ljude i ovi koji su bili brže na suncu, oni su zaštićeni. I ljudi koji su bili zaronili u mutnu vodu i u blato, to su ljudi zapada. Ja vam zaista kažem, moji ljudi su koji su zaštićeni pod hladom i ja vam kažem, oni će biti zaštićeni od neprijatelja i oni su, ja sam napravio za njih zidove da ih zaštite od njihovih neprijatelja. To su oni koji ne pripisuju nikakvog partnera Allahu dželešanu. I oni koji budu slijedili mene, on će biti blagoslovljeni od Allaha. I moj argument i moja poruka će ulaziti u srca ljudi. Meni je žao onih ljudi koji mene ne prepoznaju. Kako oni imaju mračne oči kao prekrivene velom da ne mogu da vide svjetlo. I da je moj lik zamračio njegove oči. Ako imaju takvu iskrenosti u sebi, i da oslobode svoja srca zlobe i da moli Allaha dželešanu, onda ima nade da će im Allah dželešanu otkriti ko sam ja i pokazati. Zato treba da se boje Allah ništa ne treba. Oni zapravo to da čini radi sebe, treba da se boju Allaha. Nemojte ponižavati i nemojte gledati s poniženjem i prezirem na Allahove znakove. Pokažite svoju skromnost i poniznost. Zar niste vidjeli kraj ovih ljudi prije vas koji su negirali poricom? Onda Allah dželešanu koji kažnjava ljude, spomenuo je to u svojoj knjizi i kaže, budite ujedinjeni i udaljite se od ovih ljudi koji se suprotstavljaju. Zar vam nisu došli znakovi, Allah kaže? I zar niste bili poniženi zbog odbijanja Allahovih znakova? I obično se kaže, ja se kunim Allahom dželešanu koji me je stavio u ovo stanje, koji mi je ovo dao. I ona koji me je poslao i koji me je dao potomke, koji je dao sve ove znake, koji je dao sve ove znake. Svi ovi znakovi su od Allaha. Znakovi obje vrste. I on mi je dao te znakove u skladu sa predskazanjem da o tome su i napisane ove velika knjiga o obijanje krave. Ovo je veliki znak za ljude da vide. Zatim pomračenje sunca i mjesecu Ramazanu koje je bilo pokazano. I vi ste bili optuženi zato što mene odbijate. Zato ja kažem, o ljudi, ja sam došao od uzvišenog Allaha
Ima li ikoga ko se boji Allaha dželešanu? Ima li ikoga među vama? Hoćete li umrijeti tako? Vi ste uzdigli svoje planiranje do najviše tačke. Primite onda ovo poniženje. Jeste li vidjeli išta drugo? Jeste li našli ono što ste tražili? Jeste li postigli? Onda prihvatite da ste izgubili svoju vjeru. Šta god ste želi da dobijete, jeste li to dobili? Zato ovi muslimani i potomci muslimana, imajte strah od Allaha. Nemojte reći, zar ne vidite kako Allah mene uzdigao i pokazao mi svoju pomoć? Šta se s vama dogodilo? Zar ne vidite znakove Allaha dželešanu? I uvijek nastojite da me napadnete. Zar niste vidjeli poraz vaših planova i zar vaši planovi želje nisu bili onemoćani? Nemojte stajati da mi se suprotstavljate. I zatvorite svoja usta. Zavežite svoje jezike i pokajte se kao osobe koje zaista se kaju i koji se boje svog lošeg kraja. I Allah pomaže ljudima koji se pokaju. Da Allah dželešanu otvori srca muslimana općenito, da oni razumiju šta je Allah dželešanu učinio, tako da ove teške situacije kroz koje prolazimo možemo biti oslobođeni, da muslimani budu oslobođeni od toga. Ovi šokovi Allahovi odredbe treba da budu pokaz toga i znakovi toga, da se ljudi uzdrže i prestanu nevjerovati od poniženja, da nas Allah osposobi da slijedimo put bogobojaznosti i da naši postupci i djela budu na pobožnom putu i da budemo od onih ljudi koji zaslužuju Allahove blagoslove. Od Allahove ljudi. Ja ću spomenuti dvojice ljudi, uzor kaže, koji su umrli i ja ću klanjati njihovu dženazu poslije džume namaza. Prvo je Mahfuz Alim Sahib. On je umro 6. aprila. Ima 93 godine i nalillahi nalidađinu. On je posvetio svoj život u toku drugog kalifata, zatim je radio na nekim službama u Kadijanu i kad je peti halifa bio u mladinsku organizaciju, jako puno se oslanjao na njega. On je bio stavljen na dužnost za žene. Onda protivnici su bacali kamnje i kamenovali i neki onda su omladinci koji je bio, jedan misionar iz Švicarski bio je povrijeđen. On je boravio u Kadijanu do kraja radi bezbednosti Kadijana i samo nekoliko dana prije od njega je traženo da ide u Pakistan. Tamo je onda došao na koledž za kompjutere nešto da uči. Također je radio na dužnosti da se brine o biblioteci i poslije penzionisanja radio također u biblioteci i na drugim nekim službama. I u toku svoje službe tu su sad spomeni razne druge još dužnosti koje ovaj čovjek obavljao. 1953. kad su bili nemiri, Hazret Kalifatul Mesih, drugi ili treći u Kajkota, neki hudam omladinci su poslani radi bezbednosti, on je bio jedan od njih. 19 ljudi je poslano bilo u Rabu kao prva grupa. On je također bio među njima koji su bili poslani u Rabu. Hudam Ahmedija u Mladinci, oni su od tamo pomagali. On je bio dobar igrač tenisa. U doprinosima je bio vrlo dobar, bio je musi. Svi njegovi računi su bili potpuno očišćeni u toku njegovog života. U toliko vakfe džedidi on je dao doprinos za sebe i za svoje roditelje. I također od njegovi potomci također su on redovno obavljao tahadžud namaz, bio je vrlo pobožna osoba. On je bio vrlo skroman i ponizan čovjek.
Uvijek ima osmijeh na licu i vrlo ljubazno govora. Bio je kao darviš, čovjek, kao predan vjer. Čudri Vas Mahim Sabi je njegov sin. Druga dženaza je Mukarrama Kasra Begum sahiba. Sahibida Mirza Azir Sahab. Ona je umrla 13. aprila. Imala je 70 godina. Hazrat Khalifatul Mesih, drugi ili treći, i Hazrat Ummi Nasir. Ona je bila snaha njihova. Imala je rak i on se brzo bio je naglas razvijao i tako je umrla od toga. Bila je vrlo pobožna žena. Uvijek imala osmijeh na svom licu, imala je vrlo blizak odnos sa halifatom. Ja sam pogotovo ovo primijetio nakon što sam izdala za halifa, ona je imala poseban odnos sa mnom poslije toga. Ona je bila u prvim redom vrlo naprijed u finansijskom žrtvovanju i pomagala je siromašnim ljudima i mnogi ljudi su meni pisali da je uvijek pazila na njih i pomogla im sa čašću i sa dostojanstvom. Vrlo tiho je pomagala drugim ljudima, siromašnim ljudima i pazila je na radnike, na rodbinu i na gostoprinstvo u toku dželsi. Vodila je brigu o gostima. Hazrat Said Ahmed San je bio njen otac, a djed Saf Ali Sahib. Nawab Ali Sahib rođak Nawab Sahib. I ona je bila Abdul Majid Khan Sahib ashab i unuka i praunuka, navodi Hudića je bila unuka i praunuka. Njen otac je prvi dao zavet bajata, zatim djed poslije toga. Ja sam pitao njenog zašto si ti prvi prihvatio Ahmedijet, on bi govorio mi volimo ovu vjeru i zato smo prihvatili to. Pradjed Hazrat Muhammad Khan Sahib, on je bio jedan od starih ashaba Mesija alejhi selam. 1. januara 1904. je umro. I kad je običan Mesija došao na radi namaza, običan Mesija je onda rekao ja sam imao objavu da će neko od porodice umrijeti. Hazrat Khalifatul Mesih prvi je spomenuo svi tvoj članovi porodice su dobro, rekao je o kome je onda, na koga se odnosi onda ova objava. Onda je on spomenuo da je Khan Sahib umro i izgleda kao da je Allah dželešanu poslao ovu objavu koja se odnosa na njega. Dakle, opisani u ovoj objavi kao član porodice običnog Mesije. I ovo je znači da će njegov potomci biti tretirani lijepo i ljubazno. Ja sam gledao na neke podatke, uzor kaže u Španiji, međutim ove dvije objave su također došle u moje razmatranje. Jedna od njih, jedna od smrti Hazrat Khan Sahiba, a druga da će njegovi potomci biti paženi. To se također ispunilo i pradjed Kesar Sahiba koji je bio u Dici Kaputal, on je aplicirao za posao i bilo je jako puno kandidata. Međutim, njemu je dat položaj, njemu je data služba i onda je bio promovisan, naprijeđen u drugu oblast, u tu službu. U svakom slučaju, Allah dželešanu ga je proglasio da je kao član porodice običnog Mesija alejhi selam. I ona je bila praunuka. Ona je bila i unuka, zapravo snaha drugog kalifa ili nekog, da Allah dželešanu je da uzvišeno mjesto je mogućenju djeca, također čini dobra djeca i da ih čuva vezane čvrsto za halifat. Mirza Azir Khan
nije nuž da Allah Đelešanuhu mu dadne snagu da podnese ovaj gubitak i da mu dadne zdravlje i dug život. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.